Nezaposlenost, ovo je glavni problem Roma ne samo u našoj zemlji, već i u zemljama Evrope, čak i oni koji su godinama članice Evropske unije. O ovom, ali i drugim problemima Roma u gradskoj kući u Nišu razgovarali su predstavnici vladinog i nevladinog sektora Srbije i podunavskih evropskih zemalja. Tako je u Slovačkoj, na primjer, 80% romskog stanovništva nezaposleno. To se posebno odnosi na one koji žive na rubnim delovima gradova, u izdvojenim naseljima, kažu gosti iz Slovačke. Those people who lack good njima je posebno teško da priđu tržištu rada, a problem je isti zato što ni u Slovačkoj još uvijek nema političke volje, niti je to politički prioritet da se učini nešto za poboljšanje života romske populacije. U Nišu su pre dve godine osnovane takozvane zadruge, kroz koje su angažovani Romi na poslovima u građevinarstvu i reciklaži. Baš te zadruge zainteresovale su goste iz Evrope. U ovom trenutku, dakle, desetak ljudi radi u Vranju na sanaciji 10 kuća, građevinskim radovima se bavi. U novembru i decembru mesecu je takođe njih 7-8 bilo upošljeno na sanaciji 10 kuća na onih minus 20 stepeni. Što se tiče reciklaže, to je deo naše svakodnevnice, to vidite, ali to sve treba svesti u legalne tokove. Grad Niš je pomogao osnivanju ovih zadruga tako što je obezbedio poslovni prostor. Ovo nije jedini projekat koji Niš podržava, a tiče se poboljšanja života pripadnika marginalizovanih grupa. To je sama implementacija, kao što sam navela, lokalnog akcionog plana kroz mere zapošljavanja socijalno ugroženih kategorija, da ne kažem marginalizovanih, gde Nacionalna služba za zapošljavanje i grad Niš u partnerstvu su raspisali javni poziv za javne radove i uposliće kroz mesec dana 70 lica. Iako je na evidenciju Nacionalne službe za zapošljavanje u Srbiji prijavljeno 20.000 Roma, tvrdi Osman Balić da neki podaci pokazuju da u Srbiji ne radi 200.000 pripadnika ove manjinske zajednice.